Zamena uličnih svetiljki sa štedljivim LED sijalicama realizuje se u okviru projekta Evropsko partnerstvo sa opštinama i vrednost posla iznosi oko 167.000 eura. Učešće opštine Priboj je oko 20%, dok su ostala sredstva obezbeđena iz fonda Evropske unije. Garancija na ugrađene sijalice je 5 godina. Dosadašnji troškovi električne energije i održavanje javne rasvete od skoro 13 miliona godišnje ovim uspešnim projektom postavljanja štedljivih LED sijalica bit će prepolovljeni i napravit će uštedu u pribojskom budžetu od oko 6,5 miliona dinara na godišnjem nivou. Projektom rekonstrukcija javne rasvete bit će postavljeno oko 460 LED sijalica. Do sada je izvršena zamjena sijalica u ulicama Limska, Vuka Karadžića, Dragoljuba Savića, deo Nemanjine i deo šetne staze, također su zamenjene i sijalice na oba mosta u naselju. Kako navodi Janjušević, istim projektom obezbeđeno je i bit će postavljeno 6 čeličnih stubova kojima će biti osvetljena dvorišta između pribojskih zgrada.